Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu u radio televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Miloš Vučević rekao je da se litijum neće iskopavati ako se ne budu dobile garancije struke da nije ugroženo zdravlje ljudi i životna sredina. Ovde žive naši roditelji i naša deca, niko nije zlurad da uradi nešto na štetu države, poručio je Vučević. Očekuje da će u Skupštini biti usvojena deklaracija o zajedničkoj budućnosti srpskog naroda, ali ne konsenzusom. Posao predsjednika Republike i vlade nije da vodimo računa o jednom stranom interesu, već o državi i našim građanima, rekao je premijer Miloš Vučević govoreći o litijumu. U Parizu je danas svečano otvorena Srpska kuća u okviru Olimpijskih igara 2024. a otvaranju je prisustvovao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, kao i visoke zvanice Francuske i predstavnici diplomatskog kora. Predsjednik Vučić, koji je sinoć u Parizu prisustvovao svečanoj ceremoniji otvaranja Olimpijskih igara, izjavio je da će se Srpska kuća nalaziti odmah pored Francuske kuće, što je, kako je istakao, velika čast i prilika da predstavimo svoju zemlju. Srpska kuća će biti otvorena svakog dana od 10 do 22 časa, a ulaz će biti besplatan za sve posetioce. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Milica Đurđević-Stamenkovski izjavila je u Skupštini da resorno ministarstvo u izmenama zakona o finansijskoj porodici sa detetom predlaže povećanje roditeljskog dodatka koje bi tako za svako četvrto dete iznosilo 3 miliona 180 hiljada dinara. Ona je na poslaničko pitanje narodnog poslanika Jedinstvene Srbije Živote Starčevića šta će izmene zakona podrazumevati odgovorila da će izmenama zakona za rođenje prvog deteta jednokratna pomoć iznositi 500.000 dinara, za drugo dete 600.000 dinara, za treće dete će iznositi 2 miliona 280 hiljada dinara, a za četvrto dete 3 miliona 180 hiljada dinara. U periodu od 27. jula do 2. avgusta u opštini Stara Pazova biće sproveden tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje i iz vazduha, i to u periodu od 18 do 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova akcija će biti odložena, a građani će biti blagovremeno obavešteni. Preparat koji će se koristiti Delta Sect 1,2 ULV koji je opasan za pčele. Iz tog razloga pčelari se upozoravaju da uklone košnice najmanje 5 km od mesta tretmana. Dejstvo biocida traje 3 dana. Lokaliteti obuhvaćeni tretmanom su Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Ljubitelji modifikovanih i unikatnih automobila imaće priliku da sutra pogledaju oko 300 izloženih modela od kolekcionara širom Srbije, ali i regiona. Veliki međunarodni autošou u organizaciji Staropazovačkog udruženja Speed Hans Team održat će se u tržnom centru BIG u Novoj Pazovi od 10 do 18 časova. Za razliku od prošle, ove godine se šou održava na još većem prostoru, te organizatori obećavaju nezaboravno iskustvo. Naravno, prestižna priznanja slede za one koji se najbolje pokažu u svojim kategorijama. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron proglasio je Olimpijske igre otvorenim, a plamen će do 11. avgusta lebdeti iznad Pariza. Prvi put u istoriji svečanost je održana na reci i van stadiona. U gradu svetlosti je po kiši više od 10.500 sportista paradiralo senom. Delegacija Srbije isplovila je kao 165. u nizu, a zastavu su zajednički nosili Maja Ognjenović i Dušan Mandić. Baklja je tokom ceremonije prošla kroz ruke misterioznog čoveka Zidana, Nadala, Serene Williams, Karla Luisa, Nađe Komaneči, Tona Parkera i više francuskih sportista. A prvog dana Olimpijskih igara u Parizu održavaju se takmičenja u 24 sporta, a sportisti iz Srbije danas nastupaju u judou, veslanju, streljaštvu, plivanju, tenisu, boksu i stonom tenisu.
Međunarodna veslačka regata Dunavske avanture 2024. 17. po redu ove godine traje 3 dana i održava se na ruti Surduk-Belegiš-Stari Banovci. Nosilac projekta je klub ekstremnih sportova Pustolovi iz Starih Banovaca. Učesnici su danas imali svoj spust od Surduka do Belegiša i ovo je jedinstveni doživljaj za ljubitelje avantura na vodi. Do sutra ostaju na belegiškim adama, a sutra ih očekuje još jedan spust i to od Belegiša do Starih Banovaca. Realizaciju projekta pomogla je i turistička organizacija opštine Stara Pazova kao i lokalna samouprava koje godinama prepoznaju značaj ovakvih događaja. Regata ima za cilj da promoviše veslački sport pre svega kod mladih, ali i turističke potencijale priobalja kao i očuvanje biodiverziteta i razvoja ekološke svesti. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab do umeren, jugoistočni. Najniža temperatura od 13 do 21, a najviša od 33 do 37 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak vikenda. Doviđenja.